Opstrukcija i bojkot su dva različita pojma i u poslednje vrijeme izrazi koje najviše koriste politički predstavnici HDZ-a i SNSD-a u kontekstu izbora. Na bojkot imaju pravo sve političke stranke, a s druge strane, opstrukcije znače osporavati, odnosno ne dozvoliti drugim političkim subjektima da učestvuju i glasaju u izbornom procesu. Profesor Elmir Sadiković napominje kako svi politički subjekti imaju pravo da učestvuju u izbornom procesu. On dodaje da priča o prolongiranju nema ni ustavnu osnovu. Poručuje, izbori se moraju održati. Ove godine, 2. oktobra, svi građani bi trebali iskoristiti svoje biračko pravo. Ukoliko im ga ne uskrate, oni za koje bi možda i glasali. Ukoliko se ne usvoji ovogodišnji budžet putem kojeg bi se osigurala finansijska sredstva za održavanje izbora, teško da će se ovaj proces obaviti. U skladu sa članom 1.2a stav 6 izbornog zakona BiH, sredstva za provođenje izbora nadležne institucije moraju osigurati u roku 15 dana od dana donošenja odluke Centralne izborne komisije BiH o raspisivanju izbora. Ukoliko ne budu ispoštovane odredbe iz naprijed navedene zakonske norme, neće biti moguće provesti izbore, što podrazumijeva i pomjeranje datuma održavanja izbora dok se ne steknu uvjeti u pogledu osiguranja finansijskih sredstava. Centralna izborna komisija dužna je raspisati izbore 150 dana prije samog održavanja, a nakon toga država je dužna zakonski osigurati sredstva za proces izbora u roku od 15 dana. Država je već godinu dana na privremenom finansiranju, što znači da budžeta nema ni za godinu koja je već prošla. Izborni proces se finansira iz budžeta namijenjenog za onu godinu u kojoj se izbori održavaju. Neko ko krši zakon ne zaslužuje da obavlja bilo kakvu funkciju u ovoj državi. Mi, kao obični građani, moramo poštivati zakon. I prvo nas tu odvajaju. Oni ne moraju i ne snose nikakvu odgovornost, niti sankcije za neodgovorno ponašanje zbog kršenja ne samo izbornog zakona, nego i Ustava i drugih zakona ove države. Ključevi su u rukama HDZ-a i SNSD-a, odnosno kod ministra financija Vjekoslava Bevande, koji je kadar HDZ-a BiH, i predsjedavajućeg vijeća ministara Zorana Tegeltije, koji je kadar SNSD-a. Jedan predlaže budžet, drugi saziva sjednicu na kojoj se o njemu raspravlja. Mjesecima se čeka sjednica vijeća ministara s konkretnim potezima. Mi smo zapravo jedini parlamentarni sistem u Europi i u svijetu u kome je moguće da jedan ili više političkih subjekata zapravo drže taocima cijeli politički sistem, cijelu državu i cijelo društvo. Nijedan parlamentarni sistem ne dozvoljava zapravo takve mogućnosti političkim subjektima. Profesor Sadiković smatra da se izbori ne smiju prolongirati. Ne, ni dana. Ne. Bilo da se radi o danu, dva ili mjesec ili pola godine, mora se poštovati Ustav i zakoni ove države. Izbori se, po mom mišljenju, moraju držati u predviđenom terminu. Bosna i Hercegovina je jedina zemlja u Europi koja ne pozna institut vanrednih izbora, podsjeća profesor Sadiković i napominje da bi to trebao biti prioritet u izmjenama izbornog zakonodavstva.